Srpski nacionalni savjet Crne Gore najoštrije odbacio zlonamjerne i proizvodnje tvrdnje iznesene u projektovanom tekstu objavljenom u dnevnom listu Pobjeda, koje su vezane za način finansiranja ove krovne institucije srpskog naroda u Crnoj Gori. Na poziv Srpskog nacionalnog savjeta Skupštini Crne Gore za poništenje odluke vlade Crne Gore o priznavanju nezavisne države Kosovo i za raspisivanje referenduma o tom pitanju treba gledati kao muziciranje gluvačima, napisao u svojoj podršci inicijativi savjeta profesor dr. Dragoljub Petrović iz Novog Sada. Na 6. konferenciji Srba iz regiona, koja je održana u Matici Srpskoj u Novom Sadu, izabrano je rukovodstvo konferencije, a kopredsjednici ove izuzetno značajne regionalne organizacije su dr. Momčilo Vuksanović iz Srpskog nacionalnog savjeta Crne Gore i Ljubomir Aleksov iz Samouprave Srba Mađarske. Skupština Srbije usvojila je predlog o formiranju komisije za istragu posljedica NATO bombardovanja 1999. godine po zdravlje građana Srbije kao i uticaj na životnu sredinu. Za predlog predsjednice parlamenta Maje Gojković od 157 prisutnih poslanika, njih 156 glasalo je za. Jedan nije glasao, Aleksandar Jerkov iz DS-a, a nije bilo glasova protiv niti uzdržanih. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao da evropski lideri ne gledaju blagonaklono na prijateljstvo Srbije i Rusije, ali da nema ničeg pogrešnog u tom prijateljstvu. Vučić je kazao da nije optimista kada je riječ o rešavanju pitanja Kosova, da to nije lako jer još postoji puno mržnje. Američka ambasada u Prištini ponovila je da je transformacija kosovskih bezbjednosnih snaga u vojsku moguća kroz ustavne promjene i da će Sjedinjene države na taj način podržati stvaranje te oružane formacije. Makedonska strana je ponudila novi predlog za rešenje spora oko imena u pregovorima sa Grčkom, Republika i Lindenska Makedonija, prenose makedonski mediji pozivajući se na neimenovane diplomatske izvore. Američki predsjednik Donald Trump odgovorio je predsjedniku Europskog savjeta Donaldu Tusku na njegove kritike da je predsjednik Amerike nepouzdan partner. Njemačka kancelarka Angela Merkel doputovala u Soči gdje su je dočekali ruski premijer Dmitri Medvedev i predsjednik Vladimir Putin, koji je poklonio cvijeće. Merkelova i Putin razgovarali su o Severnom toku 2, situaciju u Siriji i Sergeju Skripalju. Vrijeme u Crnoj Gori sunčano, u slab umjer razvoj dnevne oblačnosti, na sjeveru promjenjivo obločno, uglavnom od sredine dana mjestimično kiša ili pljusak uz grmljevinu. Vjetar slab umjeren promjenjivog smjera, maksimalna temperatura do 29 stepeni.